Od početka pandemije koronavirusa najveći broj novozaraženih na teritoriji Šumadijskog okruga zabeležen je 1. decembra. Prema podacima Instituta za javno zdravlje za taj dan, prisustvo COVID-19 potvrđeno je kod 538 osoba u Šumadiji, od kojih je 390 bilo iz Kragujevca. U periodu od 1. do 27. decembra evidentno je smanjenje broja novih slučajeva infekcije, što, prema rečima Biljane Ilić-Stošić, načelnice Šumadijskog upravnog okruga i komandanta Okružnog štaba za vanredne situacije, pokazuje da su građani postali svesni opasnosti i ozbiljnosti situacije, kao i da su mere kriznog štaba dale rezultate. Molim građane da ne upropastimo stvar, da sledeće novogodišnje praznike i božićne praznike provedu pridržavajući se, zaista strogo se pridržavajući mera kriznog štaba. U protivnom neće biti dobro, a evo sad je trenutak kad imamo šanse da izađemo iz ove krize i da se što pre vratimo u običajnom načinu života. Možemo s razlogom da se nadamo boljitku, broj novozaraženih opada, a evo dobili smo vakcinu. Naglašavam, Srbija je bila među prve tri države u Evropi. U istom danu je dobila Srbija, Švajcarska i Velika Britanija vakcinu, dok ostale evropske zemlje čekaju. Ilić-Stošić naglašava i da je zdravstveni sistem od trenutka proglašenja pandemije koronavirusa do danas ostao na visini zadatka i da su zdravstveni radnici heroji našeg vremena. Svako kome je bio potreban bolnički krevet, dobio je bolnički krevet i zdravstvenu negu. Da je država nabavila u najodsutnijem trenutku, u nemogućim uslovima, dovoljan broj respiratora, da ni jedan lekar nije morao da razmišlja i da ima onu jezivu dilemu ako ima dva pacijenta, a jedan respirator, koga će se ostaviti u životu, a koga ne. Trenutak je da se naglasi da jedan dan korone državu košta preko 1 milion evra. Trenutak je da se kaže da je mnogo ljudi umrlo, prema tome još jedan put molim sve sugrađane da se strpimo još malo, svetlo je na vidiku. Članovi okružnog štaba informisani su i o raspoloživosti kapaciteta stacionarnih zdravstvenih ustanova na teritoriji Šumadijskog upravnog okruga. Direktor kliničkog centra Kragujevac, profesor dr. Predrag Sazdanović, rekao je da je situacija u ovoj zdravstvenoj ustanovi stabilna. Trenutno je 310 hospitalizovanih pacijenata, znatno manje nego prošle nedelje, ali i dalje su to najteži pacijenti koji zahtevaju kiseoničnu terapiju i zahvaljujući našem predviđanju ovakve situacije, praktično svi su pacijenti na kiseoniku. Ono što moramo da apelujemo na građane, to je svakako opet držanje distance sa higijenom ruku i naravno nošenje maske. To će biti neophodno i kada bude bila vakcinacija svih građana Srbije, uključujući građana Kragujevca. U ovom trenutku smo počeli vakcinaciju najrizičnijih pacijenata u staračkom domu, gerontološkom centru. To će se nastaviti po planu koji donosi Institut za javno zdravlje Batut. Nakon toga ide vakcinacija zdravstvenih radnika i pogotovo rizičnih pacijenata, odnosno grupe građana sa rizičnim bolestima i mlađih. U svakom slučaju vakcina predstavlja jedan značajan pomak ka rešenju i razrešenju ove krize koja će sigurno trajati nekoliko sledećih meseci, a do tada svi moramo budemo jako oprezni i pametni. I da naglašam još jedanput, bilo kakvo ilegalno okupljanje u toku dana, a pogotovo večeri vezane za novu godinu, su potpuno neprihvatljivi, odnosno predstavljaće ozbiljnu udar na zdravstveni sistem koji će se produžiti ako se to desi, pa bogami po našim procenama i do početka marta meseca. Na današnjoj sednici okružnog štaba usvojen je izveštaj o dostignutom nivou organizovanosti i obučenosti specijalizovanih jedinica civilne zaštite u Šumadiji. Razmatrana uloga Crvenog krsta u ranoj fazi oporavka i obnove posle elementarnih i drugih nesreća, kao i predlog plana rada okružnog štaba za vanredne situacije za narednu godinu.